Ugovor o finansiranju projekta potpisan je između Nemačke KfW banke, Ministarstva građevinarstva grada Subotice i javnih preduzeća Palić, Ludaš i Vodovod i kanalizacija. Ugovor je potpisan na iznos donacije od 6,5 miliona evra. Struktura ulaganja je sljedeća. 67% odlazi na izgradnju kanalizacione mreže naselja Palić i spojenog potpisnog voda koji će buduću mrežu povezivati sa prečistačem. 20,38% je izgradnja zaštitnog pojasa oko jezera Palić i Ludaš, što podrazumeva, dakle, izgradnju biciklističke staze, inspekcijske staze i uređenje, to jest ozelenjivanje. 6,2% odlazi na unapređenje prečistača otpadnih voda, a 3% na biomanipulaciju, odnosno izlov ribe. Iz Nemačke agencije za tehničku saradnju podsjećaju da je grad pre 2 godine potpisao sporazum o finansiranju sanacije jezera sa Nemačkom bankom KfW. Također podsjećaju da je sporazumom predviđeno i ispunjenje preduslova za realizaciju projekta, te da su ti preduslovi sada i realizovani. Sad, otprilike 2 godine kasnije smo u principu sve te preduslove ispunili i potpisan je sad ugovor za realizaciju projekta. To znači sad zaista ništa ne može više zaustaviti ovaj projekat i u principu da ozbiljno krenemo i izgradnju i realizaciju, samo još čekamo izbor međunarodnog konsultanta. Da su preduslovi za realizaciju ispunjeni potvrdio je i projekt menadžer Ervin Molnar. On je napomenuo da je jedna od glavnih mera prikupljanje dokumentacije za izgradnju kanalizacione mreže na Paliću, te da je prikupljeno 750 potpisa građana, čime je potvrđena opravdanost ulaganja u taj deo projekta. Druga najvažnija mera projekta izgradnja zaštitnog pojasa je definisana u smislu obezbeđivanja zemljišta, odnosno preduslov je da grad obezbedi zemljište u svom vlasništvu i trenutno je u toku procedura eksproprijacije zemljišta. Istočna obala jezera Palić je završena i bukvalno može da se počne sa radovima, dok je zapadna obala 4. sektora, južna obala 4. sektora i kompletna obala 3. sektora jezera Palić trenutno na redu i nakon realizacije geodetskih radova kojima se definiše obalni pojas, pristupit ćemo eksproprijaciji i ovog dela zemljišta. Očekuje se da će uskoro biti angažovani stručni konsultanti od strane ministarstva, a nakon toga će biti raspisan tender za izvođenje radova na izgradnji kanalizacione mreže i spoljnog voda na Paliću. Biće otpočete i pripremne aktivnosti za izgradnju zaštitnog pojasa oko jezera Palić i Ludaš, kao i aktivnosti za biomanipulaciju, zaključuje gradonačelnik Bogdan Laban.